Učite odmah praktično. Ovi mu staru, bro, na lahani, mi dvije pune linije prazimo, ja kažem šoferima, ne vidi tamo vam gdje mu neko ono zavi, vidi ima policajca, za nama rotaciju, palge. Jo, reko, šta će sad biti? Šta će druga nego učiti Antre Kefe? On iz preda zaustavi, vidim ono, lupu vratno, zaleti se, vidim ono, leti, on je uri crku, odveš, ko je sloboda, ale. Ja ono, kako on da otvori prozor, ja Antre Kefe, kako on otvara prozor, oni se zdjeli, oni ga ono puhne, pa, i on, i ono, ljudi je se somorili, nema ništa da podara. Ovdje čovjek prvo druga vrsta postane. Ovo ćete naći u mojim knjigama, na ovom mom cijelu, evo ćete sve naći. I suru Jasin, i suru Vakiju, i Tebareke, i čak objašnjava, provučim surkar, ovo je za to. Ovo je protiv toga, ovo je zaštita za to i to. Ovo vam je univerzalni CD, 10 sati, MP3, do Bosne morate slušati. Puste ukrom kad vodate, ovdje imate preko 200 predavanja. 200 predavanja po 2-3 minute. I Mevu, i Zikri, Ezani, i Lahije. U njemu što nema. Nešto je ovo. Znam se 10 sati, 12 CD ovo imate ovdje. Za 5 faranaka. Ovo je bilo dobro da nekom kupite pa da dadnite ko se voza, puno nema kad čitati, vi nemate kad čitati, vi hodate, radite. Morate ugodno slušati, vi svi putujete po 3-4 skronotara. I do Mešija i tu, pa da nekom hediju učinite, neće li možda on to obje doći. Nikad ne znate šta će kom je ko kad paliti. Bog upući, a mi smo samo sredstvo preko koji Allah djeluje. Pa ti budi sredstvo to, umjesto keksa i kakve, recu ti jedan CD. I to univerzalni CD sa 600 minuta. To je 5 franaka. To je najjeftinija opcija da ono se morate rastaviti s parama. Znaš, najteže, kad je došao čovjek, hoće, kad je daj mi para u zajmi i 4 mjeseca roka. Kaže, hoće, ja ću ti dati 8 mjeseci roka, sam para, nema. Mam ja vremena, to nemoj para, daži. Te ti, džinkova ćete naći ovdje, da ima takvih, a 200 takvih. Ovo je CD za odmor i dušu, da se baš reakcijate i da naučite i kroz Kur'an. Ovo je knjiga Vremena, svi što nam bio najljepša žena, Vremena, svi. Ovo je riznica mudrosti, 170 živih priča. Još 3 knjige priješnje moje. Zašto šeitana da malo vidite da sad je Deđal ovo na organizaciju puno dijelim svijeta? Pazite, Deđal je blizu. On je već pušten za vrijeme Al-Salama, ali sve više se njegove projekte ostvaruju u svijetu. Na globalnom planu. Vidite šta se dešava. Malo pratite politiku i globalnu politiku. Da ja ne ulazim u to. A to je njegova navigacija. Pa i ta knjiga ima zašto šeitana. Desa ovdje kad žena pokažete nekom još ko nije se oženio, pa da vidi da je 70 rekijata jači namaz 70 puta od onoga koje je oženio. Jedan rekijat je 70 puta bedniji nego ne oženio. Ovaj što nije oženio treba crknu planu da stigne u oženio. Čovjek sa ženom, kad se kaže zakljenje, čovjek ženioći sam to govorio, ovdje to, to što godiš za bračni život. Sada vremena sa ženom ono sjediš, pa to je ljepota kao je ko 60 godina i badete. Pa kaže ženi, da nam malo zaradimo, krenje za kreni se. Da malo i badete, pusti televizor i ovo, to sam ono ti doći pariš. Čovjek gleda tuđe žene televizor, tu mu žena pre njega sjedi, ne znam što je se oženio. To je čudo Božije, šta hoće tamo, tamo pari hoće napol. Ko bi sad na kameri, kar ja nju vidim iz kare preko kamere. Ma nema ništa da do njih ne sjediš. To je live, ovo je live uživo, ovdje Bog nas uvezi. A ne pored televizor, nam daljinski, nema od toga ništa. Kar ja sam napred, ja sam modern, ne si ti modern, nema moderne ljubavi. Evo u Njemačkoj imaju WC-ovi, kad pustiš šolju, ona se okreće. Ste vidjeli tu u Njemačkoj? Nema ovo se švicarsko. Imaju ovdje, nisam još naletio na to. Pa rekao ja, moderni je šolja, ne mereš moderno ludo vrš. Mora se napinati isto koji nam prije sto godina. Vrštiš prosto. Daj ga, ja imam modernu šolju, pa šta ako se mama sedam vršiš modernu nuždu? Evo ja sam moderno zaljubio. A nema moderne ljubavi. Ma ima malo modine živote, sad smijem furan, imamo mobitel, naš, ovo, internet, ovaj, kada ja sve mogu, naš kompjuter, ja nikud nemoći, kada je sve što treba, skinijemo, nađem, isprintam, pa moj veli, pa kad sve možeš, daj meni kilo kompira, isprintaj, kada ne idem, to su toliko napredan, mora se usad raditi, tako. Ovo je knjiga Vremena svih, 170 priča, najkraća priča je, negdje pričam ovu, negdje onu, kaže, žalio se zid Excel. Kaže zid Ekseru, što me bolan pušiš, a kaže Ekser, šuti i mene drugi tuku. More znanje, ovo je knjig koji dobivate kao poklon uz ovu knjigu, a 15 je franaka sama, ali uz ovu knjigu poklon. I radi Korana da morate reći Bogu, Jarab, ja sam tvoju knjigu uzeo i slušao tvoj govor, pa spasi me. Ufati se za nešto, pored svih šajtanuka koje dajem za mobitele, za kartice, za ovo, kusve pare idu. Mene kod iza Korana, to je jedina knjiga, evo,
i plus ova riznica mudrosti. Ovo morate nabaviti vam, ovo što sam kazao, ova komentar Kurana, ona je bez franaka, nije to ništa. Ko kupi, on sve kupi, ko neće već ništa, prilike, ne. Ali mora uzeti bar ova, ako ništa, bar ovaj CD, ovo je more znanja. Eto, nadam se da nismo, ona, došli ovdje nakon, da smo nešto ponudili, ne od šunda, nego nešto od koristi za vječnost. Nudimo vam vječnost, da živite kad umrite i da budete vakifi ovdje u Švicarskoj. Da dajete, nemojte, pa i gamber se kuni za tri stvari, da privodim kraju. Tri stvari kuni, a kad se kuni, to je pojačano. I bez toga pengamber nisam govorio, a kad se zakuni, onda je nešto vrlo važno. Prvo, ko daje, nikad izgubit neće. Testirajte se. Dadni za džamet, pošvit kako Allah vraća. Drugo, ko kuka da nema, neće nikad imat. Ko jadi, koji neće nikad biti dobro. Jer ti vičeš, ne velja, kako skoje, ne velja, voli me, ne velja. Pa vi bi bilo sam piše, ne velja, ne velja. Pa daj, reci neko, alhamdulillah, nije ovaj nešto napiš na ovoj desnoj strani. Reci, ne, alhamdulillah, boli me glava. Alhamdulillah, nemam para. Pa isto ćeš kada, basi rekao, alhamdulillah, pa će se zapisati, alhamdulillah, nemam para. Jeste razumili? Neće ništa biti bolje što fiko, ne velja, ne velja. Samo još gori mora biti. Znači, nemoj kukati. Treće, kom je se nepravda učini? Brat, ti oteo malo više, dobio bolji dio zemlje i kući, ti se strpi, tebe će Bog uzdići, a one će, ona će što je oteo poniziti. I vi koji kad uđete u Bosnu imate malo više para, pa uzajmite. Jer od vas traži narod uzajmi, ovako, hajde malo pomozi. Pa ti ne vrati. Dok god ti para imaš po zajmine, imat ćeš sve više. Kad ti svi vrati pare, niš niti dobivati više puno. Nemoj leti puno, nek vika, daj mi naš onaj dug. Dok god po dugu imaš i produžavaš dug, tebe Allah bilježi i zahiret i na dnjavu sve više ima. Gledajte ko bolje živi. Ili oni što lažu neće vratiti dug, ili oni što daju zajam. Nemojte žurti. A kada Allah hoće vratit, evo da završim sa tim dugom, kaže Hafsa Buhari, došao čovjek i kaže, hoću ubiti čovjeka. Kaže, što? Kaže, po zajmu para dosta. Kaže, koliko? 70 hiljada. Nije tu malo, 70 hiljada. Ja kad rešio da ga ubijem, ne vraćam. A čovjek je rekao, daj ga obrni, treba mu nešto, sam malo, a ne ima, keša. Ja vam daj ne vraćam, kad ja troje jutara, kari Bugari, ne da moj ga ubiti, nego halale. Čovjek, 70 hiljada, pa to, da mu oči izvadiš, halale. I ovo je se konto, šta sad ako ono? Jer ti kad čovjek uneš halalat, kad god ti nam padne, ode ti pritisan. Pa ti njega čitav život nosiš, gdje ti ne vraća, gdje ga ti na lijezmo nosiš. Nakon halalat, baš skini ga sveća, ajde se razumije. Pa šta će mi biti, onako ti ne vraća. Da ćeš infrak dobi, pa ode ti masnoća, ode šećer, obali. I on kaže, halali. Halali, 70 hiljada. Nakon 3 dana, dolazi čovjek i donosi mu 90 hiljada. Kaže, halali, nisam mogao to jedno vratiti. 20 hiljada daj na kahu, i to je dozvoljeno. Dajemo na kahu. Vidite šta se desi, samo halali. Pa šta je sve Božije, pa ostaće sve. Šta se toliko sekirate? Ti još pojiš ono što ti je suđeno. Ponesi sad smo nešto za hiret. Niko s nikim ni s kim umzar neće. Koji vidi čovjek, piće žene, volim te, pa otac, mati, djeca, niko ni s kim umzar neće. I gledaj šta si ti ponio, nemoj da te hođa spašava, niko. Ponesi sad svoj. Dadni za džamiju, uzmi knjigu, nek ostane, ta knjiga će biti na vagi na svim danu. Jer nisi uzeo nešto bez veze, vicepe, uzeo si pravu knjigu. Ili ovaj DVD, Kur'an. Da vam kabuli i meni oprosti, malo što smo se smijali, ali i to je dio projekta Božijeg. Trebamo se malo opustiti, jer tako je, ali i samo rečeno, jednom je pripao shabe. Smijali se, kaže, šta se smijete, kaže im pejgamber. I onda ga je mel Allah uporio preko Džibrila. Idi im, reci, nemoj strašiti. Nemoj strašiti moje robove. Allah je ljepota, voli ljepotu, hoće da vjerimo iz te ljubavi, jer ako je samo strah, poludit ćeš. Neki bude balans strah, nada, ljepota, ljubav. Pa eto, ja sebe liječim zajedno s vama, pomolim Allah da nas izliječi, da nas on očisti, da nas ovako sudi, da nam prošli u svom vladu i u džennetu vječnom uživanju. Evo, ne vjerujem, spendjat će malo sad, samo tehničkog dijela kada to ovom DVD projektu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalam. Drage poštovana braćo, dragi bošnjaci, čestite bošnjakinje, selam alejkum rahmetullahi vebarekatuh, uvaženi imam efendi. Negdje smo se vidjeli i sad kad spomenu Nevres, da kažem za one koji ne znaju, ja sam imam u Sultan Fatihovoj džami u Kamengradu, Kosanskog mosta, a sa vašim imamom sam bio na jednom mevludu, sad kad reče negdje Rakovčani, čini mi se tu smo zajedno bili na mevludu, sad sam se malo sjetio. Zahvaljujem se što ste nas primili, što ste se odazvali pozivu i što ste ono, u ovolikom broju, ipak je ovo za ovo podneblje jedan, onako možemo slobodno kazati, veliki broj,
da vas Allah Dželešanu nagradi, da vas pomogne u vašim nakanama, da ako Bog da jedan dan ovaj objekat i ono što imate u planu da ostvarite i da bude vaše, odnosno da bude ono trajno vaše i poslije vaše smrti, da se ugradite, ako Bog da u taj vakuf. Molim Allah da vam pomogne u tome. Hafiz je spomenuo ovaj projekat, neki su možda imali priliku ranije da ga vide, da ga čuju, da možda na televiziji gledaju, pa čak možda neki su to uspjeli priuštiti sebi po onoj cijeni koja je bila sa određenim distributerima sklopljena, pa je bila znatno visočija, možda čak i oko 120 franaka, ja o tome ne znam mnogo, ali znam da smo mi sada prvi put zvanično ovdje, ja kao koautor ovoga projekta, ispred ekipe koja je 2 godine radila na ovome projektu, zvanično smo prvi put došli da prezentujemo na prostoru Švicarske u bošnjačkim džematima. Ovo je projekat koji je nazvan DVD Kur'an audio sinhroniziran na bosanski jezik. Prvi put u svijetu je nešto ovako urađeno, u smislu da je Kur'an preveden na neki strani jezik simultano. Što znači istovremeno da slušate i arapski dio teksta, ali slušate i bosanski prijevod. Bosanski prijevod je korišten doktora Enesa Karića jer je to izvorni bosanski jezik koji se danas koristi u obrazovnim institucijama naše domovine. To je onako važno za vas ovdje i za vašu djecu koja sve više zaboravljaju bosanski jezik i sve manje ga međusobno govore, više vole da pričaju njemački, na ovaj način, družeći se sa Kur'anom, vršite ibadet, jer svaki proučeni ili oslušani harf je 10 sevaba, ali istovremeno se družite i sa bosanskim jezikom, odnosno jasnim porukama Kur'ana časnog. Pored tog segmenta bosanskog prijevoda koji vas ne obavezuje da sjedite i čitate prijevod, nego da slušate, ovdje je ugrađen još jedan segment, a to je da u donjem dijelu ekrana se ispisuju harfovi, odnosno kuranski ajeti, upravo onoga što uči Abdul Basit Abdusamed. Dakle, tačno ono što uči onaj harf koji izgovara Abdusamed, koji je jedan od najboljih učača na svijetu svih vremena, to se ispisuje na ekranu, tako da oni koji su nekada naučili učiti Kur'an i nisu ga dovoljno dobro savladali, zasigurno da je ovo projekat uz koji mogu da vježbaju i da upotpune svoje čitanje i učenje Kur'ana. Jer je moguće čak da isključite prijevod bosanski i slušate samo arapski. I sljedeći segment jeste onaj video snimaka koji se vrte u pozadini svega toga, a to je naša lijepa domovina Bosna i Hercegovina. Naime, u toku 60 sati, koliko traje ukupno ovaj materijal, snimljen na 11 dual layer DVD-eva, to su dvoslojni DVD-evi, na jedan stane 5 do 6 sati, to vam je kao ovih običnih 22. 60 sati, preko 10.000 snimaka iz Bosne i Hercegovine, džamija, prirodnih ljepota, kulturno-historijskog nasljeđa, ugrađeno je u ovaj projekat. I on nosi slogan, Kur'an slušaj, Bosnu i Hercegovinu gledaj. Unutra se nalazi, lijepo je upakovan, jedan indeks ili sadržaj na kome tačno piše na kom broju DVD-a je koji sadržaj ugrađen, tako da kad hoćete određenu suru da slušate, tačno možete pronaći u indeksu na kojom DVD-u se nalazi ta i ta sura. I na kraju želim da kažem da je ovo projekat koji je rađen u okvirima islamske zajednice i pod njenom prismotrom i sam projekat pored mnogobrojnih bosansko-hercegovačkih halima priznao je i lično potpisao dekret za njega naš uvaženi reisulema dr. Mustafa Efendija Cijerić. Dakle, projekat je zvaničan i ispred islamske zajednice i u ovoj turneji, u ovoj promotivnoj kampanji, mi ga trenutno nemamo u dovoljnim količinama i nudimo ga po jednoj zaista prihvatljivoj cijeni, to je distributerska cijena, jer nisam spomenuo da je on koštao, njegova izrada je koštala blizu pola miliona maraka. Blizu pola miliona maraka i možda je zanimljivo spomenuti da je to sve finansirao jedan mladić, naš Bošnjak, rodom iz Prijedora, koji živi i radi u Australiji, ima nekih 30-31 godinu i svih skoro pola miliona, 490 i nešto hiljada maraka je on uložio lično da ovaj projekat nakon 2 godine ugleda svjetlo dana i da prvi put u svijetu nešto ovako imamo ovog puta, da je to bosanski brend i bosanski proizvod. Jer ovo je Kur'an za digitalno doba, za 21. stoljeće, kad nemamo puno vremena da sjedimo i čitamo,
Evo na ovaj način možemo da slušamo. Jer tu je vrlo važan onaj ibadetski segment koji je Hafiz spomenuo, a to je da, nažalost, u mnogim našim porodicama se nalaze problemi duševnih bolesti, napadi džina i tako dalje. I ljudi kada dođu u takvu situaciju, onda nije problem da daju basnoslovne cifre nekakvim sihirbazima i nekakvim zapisničarima koji pišu određene zapise i nekakve spiritualne metode liječenja, pa onda za cijenu šifru, neku cifru, pa hoće li pomoć, neće li pomoć. A mi znamo, draga braćo i sestre, da osim Kur'ana boljeg lijeka i boljeg oružja protiv tih napada nema. Ali zaista je jasno da ne znamo svi učiti, nemamo vremena učiti Kur'an, ali je jedno jasno i sigurno da tamo gdje se uči Kur'an džina nema, tu su meleci, pa na ovakav način u ovim mubarek danima Ređepa, Šabana, Ramazana, koji je mjesec Kur'ana, možemo na ovaj način učiniti da u našim kućama se uči Kur'an i da onako Bog da svjetluje u svemiru, kako je to kazao naš poslanik Muhammed a.s. Meni će biti čast da ispred organizatora, izdavača ovog projekta jedan primjerak istog uručim vašem džematu, gdje imate ove audiovizualna pomagala. Nadam se, siguran sam da će, ako Bog da, u narednim danima i mjesec Ramazana naći prostora da umjesto nekakve šuplje priče sjedimo i slušamo poruke Kur'ana, i meni će biti čast da, evo, predsjedniku džemata uručim, vašem džematu, po jedan primjerak Hafizove knjige, Riznica mudrosti, komentar Kur'ana, sve, CD, znači, i ovaj DVD. Sve, znači, sve ovo tuto kod komentar, nebesa se tresu kad hođe nešto podijeliti. Hvala vam što ste nas naslušali. Ovdje nemam dovoljno zaista, a ukoliko bude eventualno potrebe interesanata, vidjet ćemo način dostave, pa ćemo gledati da dostavimo onoliko koliko bude potrebno. Selam alejkum. Vidim, ja čovjek bi drago, a iskajni. Jeste bila ida tulijet alejhi va jatu zadetu imanu wa alamin je tevekel. Ja ne bi, ono što ima na televiziji no comment, ne bih htio komentarisati, zaista sam uživao, ali hoću i citirao sam ovaj dio ovog ajeta. Kaže, kada im se naše riječi, naši ajeti prezentiraju i uči, njihov se iman povećava. I to je još jedan od mnogo drugih razloga da zaista ovaj projekat podržimo. I još mi je nešto drago, a ne znam o kome se radi iz Prijedora. Haram Bršić. Haram Bršić. Sabrda od toga. Nije čela godina. Eto, vidite, koliko ljudi, mi se dvoumimo ponekada da li ćemo odvojiti, ne znam, 1000, 2000 za neki hajr posao, a vidite koliko ljudi žele da stimulišu tu Allahu kelimu i koliko rade na tom i koliko izdvajaju za to, na tom. Prije svega ja ću zahvaliti Allahu Dželešanu što nam je omogućio u ovim našim prostorijama i u ovoj našoj lijepoj zemlji i u ovoj našoj lijepoj Europi, da možemo ovako bez stida, srama, ne znam nija bilo čega, što nas može sputavati, da se okupimo ovim ehabbe bilari leulahi mesađiduha u Allahovim najdražim kućama. Zahvaljujem Allahu Dželešanu i zahvaljujem se ovoj ekipi na čelu sa Hadži Hafiz Efendijom, i volio bi, pošto mi imamo s vremena na vrijeme, ljudi nas posjećuju, ljudi od ilma, od znanja i tako dalje, mada, ako sjećate se, ja sam jednom rekao da to nekad radimo neselektivno. Tako, hajde, ne dođete. Ipak treba voditi računa ko dolazi, s kojim namjerama dolazi, šta nam to nudi, a vidite da ljudi imaju šta ponuditi, i žao mi je, zaista mi je žao što olahko propuštamo ovakve prigode i ovakve prilike. Znači, zahvaljujem se Hadži Hafiz Efendi i molio bih da ovako, kad bude mogao, bez ovoga marketinškog, ali eto, ja se sjećam i kad smo bili na otvoru žanu, kaže, pa vi mislite da sam ja samo došao zbog ovoga što će vam kazivati?